podcast uživo podcast. drugačija radioveza dobar dan 11 sati 10 minuta počinje drugačija radioveza podcast uživo antene moja gošća, gošća antene moja draga koleginica Tamara Nikčević Tamara dobrodošla Zdravo Darko, hvala ti. I da ti na početku čestitam uh, nagradu, regionalnu nagradu Mirko Đorđević uh, koju je dodijelilo nezavisno društvo nezavisnih novinara, odnosno novinara Vojvodine uvijek imam problema s tim malo jeste, dužim i skraćenicama, ali zaista super nagrada i nagrada koja nosi ime jednog izuzetnog čovjeka, pretpostavljam da I zbog toga ti neđe onako dodatno je draga i, i imponuje. Mislim yes. da bi trebalo da ti imponuje bez obzira na to što su mnoge nagrade devaluirale u prethodnom periodu. Pa jeste, ja sam kad sam primila nagradu prošle neđelje u, u Novom Sadu, ja sam rekla da sam iz... Dva razloga veoma srećna i ponosna zbog to zbog toga što sam primila nagradu tu nagradu upravo tu nagradu dakle prvi je prv, prvi razlog je to što je ta nagrada mi do, to što mi tu nagradu dodjeljuje upravo nezavisno društvo novinara, novinara... Vojvodine jeste nezavisno društvo novinara Vojvodine koje je jedna od rijetkih ako ne i jedino udruženje novinara sa prostora bivše Jugoslavije koje se tokom ovih krvavih ratova a, nije obrukalo i druga stvar je to što a, a, zapravo nagrade nosi ime čovjeka koji je zaista bio i moralna i intelektualna vertikala ne samo Vojvodine i Srbije nego i i Jugoslavije i vjerujem da si ti imao a, i tu privilegiju da, da se njim razgovaraš i da, je, da, da radiš intervjue kao i ja više puta i evo kažem zaista sam ponosna na to što što sam dobila upravo tu nagradu. Ja sam dva ili tri intervjua sam radio sa njim i to je stvarno bilo zadovoljstvo i bio je izuzetan čovjek i mala zanimljivost, to se te kasnije saznalo, školski drug Rajk Cerović. Jel tako, ja mislim da je Petar Nikolić Petrović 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 novine uh, jugoslovenske i više puta ali često sam ga viđala dolazio je svake subote ima ima taj mali kružok u Beogradu U o o kafe u ga, čuvenom kafeu galerija jeste kod Kapičića, jeste, da. Kod Kapičića a, i još i dok je i ovo Kapičić bio živ i dolazili su on Filip David Mira Miočinović i cijela ta ekipa a, moj Boro je znao da kaže odlično a, udba ih je fino tu odnosno da ih lakše da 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 drži, na, lakše drži na, oku. na na oku a, rade posao za njih olakšavaju im posao tako da Ova, jeste, sjećam ga se zaista sa, sa, sa ne, nekom veoma lijepom emocijom. Uh, evo, počeli smo priču o, o, kroz neki mali omaž jednom velikom čovjeku. a Ne možemo, nažalost, nastaviti tako jer uh, drugi povod koji je iskrsno mm uh -huh, među vremenu, uh -huh. između našeg dogovora, da budeš gošći u drugačije radio vezi ovo što se desilo uče sa gradskom televizijom i francuskom ambasadom odnosno uh -huh. ambasadorom Timonijevom je nešto što ne da ne možemo, nego na da preskočimo uopšte, jer je zaista uh, fantastičan povod za uh, temu koju planiram da uh -huh. pričam u nastavku. Dakle, za one koji nijesu ispratili to uh, Gradska televizija je tražila intervju od Timonija, Timonijena. ambasadora francuske u Crnoj Gori i postavila je neka pitanja koja se Timonijevu nije su dopala, ali bolje da ti mm -hmm. uh, objasniš onim koji na sad vrate, a ne znaju detalje, ne znaju suštinu problema, o čemu se tu zapravo radili i, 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 i gdje je spor nastao. Dakle, uh, Bojana Dabović, naša koleginica, napravila je uh, jedan serijal zanimljivih razgovora sa ambasadorima zapadnih zemalja sa sjedištem u Podgorici, pozvala je ambasadu francuske, oni su rekli da su zainteresovani, da hoće da daju intervju i tražili su pitanje. Mi inače nemamo običaj da šaljemo pitanja, šaljemo nekoliko tema za razgovor, međutim, eto, napravili smo ustupak i poslali smo, poslali smo recimo, desetak, dvanest pitanja, koliko se sjećam. A, bilo je sve ok, u redu. Uglavnom, a, na kraju, negdje u subotu ujutro su je a, dobila pozivi za a, francuske ambasade. Rečeno joj je da a, neće, da ipak odustaje ambasador Timonije, odustaje od planiranog razgovora zbog toga što su, citiram, a, za, a, zbog toga što se, citiram, nadao da je, da, je, da je uređivačka politika gradske televizije promijenjena, to je jedno, a da su pitanja koje je dobio vojno-politička, vojničko-politička, ne vojno, nego vojničko-politička i da ne želi da nam da intervju. Na kraju, nama je to onako, bili smo, bili smo neprijatno, naravno, iznenađeni da, da ne upotrebi neki, neki drugi izraz, ali I onda smo napisali pismo, u stvari ja sam napisala taj odgovor. Uh, napisala sam odgovor francuskom uh, ambasadoru u kojem sam uh, pokušala da, da, da razjasnim neke stvari. Dakle, šta je sporno u, u, u tim pitanjama? Dva pitanja su sporna. Jedno je pitanje bilo uh, njegovoga, njegovoga Uh, u stvari mi smo podsjetili na to da je on uh, pored ambasadora ruskog ambasadora u Beogradu Aleksandra Čepurina koji je ako se sjećaš 2013. godine Jako se dobro sjeća. Eto, znam, pretpostavljam da se sjećaš. Dakle, Čepurin je 2013. godine iz države domaćina komentarisao političke prilike u drugoj zemlji, to jest u Crnoj gori, nazvavši put Crne gore ka NATO-u majmunskim poslom a ambasador Timonije je kao tadašnji ambasador u Skoplju imao nekih, nekoliko zanimljivih observacija na stanje u Crnoj Gori. Dakle, i on je i zemlje domaćina komentarisao političke prilike u, u Crnoj Gori. Mi smo ga, dakle, citirajući, doslovno prenoseći ono što je rekao, pitali da li, je, da li misli da je riječ bila o diplomatskom skandalu i i šta misli danas iz iz ove perspektive to se dogodilo 2019. godine šta misli o o tome što je uh, uradio. Uh i uh, drugo pitanje koje je bilo sporno je se odnosilo na dakle u, i, ali ali mi smo mi smo to mi smo govorili u kontekstu francko njemačkog plana uh, uh, rešenja kosovskog pitanja odnosno dogovora između Srbije i Kosova i pitali smo ga da li ima utisak, ali nismo ga pitali slučajno, nego smo ga pitali na temelju zaista nekih ozbiljnih analiza i observacija novinara iz Srbije sa Kosova i Bosne i Hercegovine o tome da li, je, da li misli da je možda politika Francuske pristrasna u odnosu na politiku koju vodi Srbija i to je njega iziritiralo i mi smo mu odgovorili, odnosno ja sam da, odgovorila. Da, u, u onom odgovoru Sinović si podsjetila na ja ovo izvinjenje 2017. Je. zbog onoga što se radilo 1918. i E sad, ovaj, da, dakle, te dvije njegove odrednice, prva je onako suštinska. On je mislio da se promijenila uređivačka politika. A to negdje mogu da da shvatim šta je čovjek htio da kaže. Ja ne mogu. Pa, šta ti ja, misliš? Ja, ja, ja mogu da shvatim šta je pjesnik htio da kaže. Ne mogu da razumijem da uh, običan čovjek, kajmo li diplomata, sebi dozvoli takvu glupost. Uh, da napravim digresiju. Jednom je mene tom vrstom iskrenosti šokirao, ako se ti sad sjećaš, Mitija Drobniča. Uh -huh, koji je, srećom pa je bilo nekoliko svjedoka, otvoreno rekao mi podržavamo one medije, misleći pritom prije svega na vijesti, ali još neke, koji su spremni da objave ono što mi e, zvanično iz Brisela ne možemo da saopštimo. I ti to radiš, zato dobijaš grantove i molim lijepo. E, e, u ovom slučaju, dakle, ja mogu da naslutim šta je ideja u timonije u ovoj glavi. Ali za ova vojničko-politička pitanja tu nemam ni ideju o čemu se radi kakva je to formulacija, na šta, na šta cilja čovjek? Pa misli da, predpostavljam, da misli da je, da je riječ o nekakvim uh, provokativnim pitanjima i sad da u duhu takozvanog pomirenja bi mi trebalo da zatvorimo oči da postavljamo pitanja uh, koja vjerovatno oni od koje nas očekuju. Vojničko, koja nisu samog... vojnička, nego su samo... E. Tako da, ali meni je to, meni, uh, mislim, Prvo, ne dolazi u obzir da razgovaramo na taj način. Ne dolazi u obzir da se s gradskom televizijom razgovara na taj način. Ni ambasador bilo koje zemlje, niti bilo koji političar, niti bilo koja institucija u Crnoj Gori. To ne dolazi u obzir. To neće moći da se radi, niti mi to dozvoljavamo. Dakle, da neko ocjenjuje uređivačku politiku, Uh, bilo našeg medija Ili da on može da kaže Da ne želi da da intervju To je ok, nemam ništa Nemam nikakav problem s tim Ali da on ocjenjuje uređivačku politiku I da uh, na taj način Kvalifikuje pitanja Pa evo samo zamisli situaciju Možeš li da zamisliš situaciju Da, ambasa, da novinar recimo bilo kojeg medija u u Parizu postavi pitanje crnogorskoj crnogorskoj ambasadi ili crnogorskom ambasadoru i da crnogorski ambasador a, da sličan odgovor i da ocjenjuje ređivačku politiku i da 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 na taj način kvalifikuje pitanja koliko bi se taj crnogorski ambasador zadržao u Parizu I tu, ja ne znam, uh, možda uh, francuski ambasadori ili zapadni ambasadori na drugi način moju zemlju uh, doživljavaju. E, Ali ti, ja... Tamara otvara pitanje kako je Timonije koji je to, što si ti malo prije citirala, o nagomilanom bogatstvu 12 porodica a, i o tome da li takva Crna Gora uopšte treba da bude članica Evropske unije i tako dalje. On je to rekao iz Sjeverne Makedonije, tada još Makedonije, tada je bio ambasador u Skoplju. On, por tome dobija dozvolu kako to zove agraman uh -huh. da da bude ambasador u Crnoj Gori u vrijeme stare vlade. Da, ali to to nisu za na, na, nas pitanje, al tako to je to je pitanje to spitanja, onoga da, možemo, koje je da možemo da komentarišemo. možemo. Navrano. Ali meni se čini da mi imamo o, ključan problem i sa ambasadorima i sa o, određenim političkim strukturama i u Crnoj Gori, ali uvijek je taj taj mi dakle nismo izuzetak. Uvijek je taj to nerazumijevanje da ne kažem sukob između novinara i političara postojao. Oni moraju da razumiju jednom za vazda da mi nismo nikakvi portparoli niti političkih stranaka, niti političkih a, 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 ličnosti, institucija ili bilo bilo koga drugog. Mi smo novinari. I nas apsolutno ne interesuje, niti nas obavezuje uh, ono što je nekakva, nekakva politika koju, koju oni uh, sprovode. Dakle, mi smo tu da oba, uh, informišemo javnost, da kritikujemo, da analiziramo i sve ostalo. Mi možemo biti u određenim nekakvim uh, ljudskim relacijama sa određenim političarima ili sa određenim javnim ličnostima ili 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 predstavnicima određenih institucija ali svaka svako povezivanje u tom smislu sa sa njima i svako ukazivanje na to da mi a, a, da bismo morali kao da vodimo računa o tome da će se to drugačije protumačiti to je direktan pokušaj uticaja na nas u smislu autocenzure na ja stvarno na to ne pristajem niti e, me to interesuje ali kažeš morali bi da razumju to što Niti moraju, a možda ni ne razumiju. Je li to dokaz krunski uspješnosti propagande koja se odavde na tim adresama vodi protiv novinara, medijskih kuća koje nijesu na toj fonu, koje ne odrađuju ove poslove koje sam prije opisao kroz izjavu da. Ali mi se na tim... Da, notiš, da, ali mi se na tim adresama, da se nalažemo, mislim, mi to svi znamo, mi se na tim adresama kvalifikujemo kao ekstremisti, kao nekakvi, ne znam, staljinisti, ne znam, postoje, postoje cijela, što bi rekli političari, lepeza tih kvalifikacija. Što... Koja je očigledno prošla, što samo kod ali, ali, Darko, mislim, mi mene zaista uopšte ne impresionira, niti znam možda, ne znam da li znam nekoliko imena ambasadora i, i zapadnih i, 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 i Rusije i ostalih zemalja. Dakle, ja vjerujem, ja duboko vjerujem da smo mi upravo zbog onoga zbog onoga što je što su ovi narodi napravili 90-ih godina, u čemu su učestvovali i u čemu postoji odgovornost direktna ili indirektna, objektivna ili kakva god oćeš sad da ne idemo na, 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 na to, tu vrstu uh, stepenovanja. Ali, dakle, mi smo zaslužili, naše zemlje su zaslužile upravo ovakve ambasadore. Ti nećeš naći nijednog kenana, Kenan je mogao da dođe u zemlju koja se zvala Jugoslavija i mogao je da bude ambasador zemlje koja je bila ugledna u svijetu. I i i i mi smo zaslužili upravo ovakve ambasadore kakve imamo. Dakle sve zemlje bivše Jugoslavije. Tako da I sad uh... njihova percepcija apsolutno me ne interesuje. Moram da kažem da uz puno uvažavanje njihova percepcija, da li sam ekstremista, da li si ti uh, staljinista ili, ili i a, niti me interesuje, niti se mnogo obaziram na te sad etikete. Ko, sad smo komite. E, e komite, tačno <laughs> da. Ili komite, kako hoćeš. Je, okay, ali o kakvim glupanima se rade, najbolje govori to što misle da kad nekog nazoveš komitom, da ga uvrijediš, da kad neko ako se borio za pravo, čast i slobodu Crne Gore, što je legitimacija te ideologije, pazi, za pravo, čast i slobodu, i kad nekoga vrijeđaš time što mu imputiraš da se bori za to, to ti on samo pokazuje kolika je, kakvo je iščašenje u, u, u mozgu na svim tačkama, od etike do, ne znam, nijačega, mm -hmm. ali... A, šta me još zanima ako je ovo što kaže Timonije a tako ih vjerovatno većina misli od ovih ključnih a, nije li to istovremeno i pokazatelj ta činjenica ko su bili njihovi favoriti u prethodnoj deceniji pa i duže pokazatelj, ovoga što sam prije rekao, koliko su bili slijepi i glupi, jer svi ti njihovi favoriti su se na kraju pokazali kao važni ili super važni igrači u ruskoj priči u Crnoj Gori? I ruskoj i beogradskoj? Pa, pa jeste, to je, to je, to je, ali ja mislim da su to oni... I ništa se oni, ne, ja ne odustaju. Pa, ali, pa, ali ja mislim da su to oni svjesni toga i da su to oni vrlo dobro znali. Da tu nema nikakvog meni iznenađenja, jer neće biti da da su baš oni do te mjere neinformisani i da je samo za takav stav prema slobodnim ljudima, novinarima i medijima, uh, zasnovan na, uh, na pričama i na brifovanju postojećeg stafa u ambasadama. Neće biti da je samo to. Dakle, ono što su izabrali, ja mislim, ja nemam stvarno nikakve informacije, niti se njima bavim, stvarno, ponavljam, zaista me ne interesuje. No, e, okej, okay, pa nek se bave, mislim, ako nemaju pametnijeg posla, nek se bave kratkom televizijom i nama svima zajedno, ali kažem ne vjerujem, ne vjerujem da je da je to proizvod isključivo isključivo brifovanja postojećeg stafa jer je, jer je kao što znaš isto postoji taj spin aha eto oni bi bili bolji ali ovi koji su koji su u tim ambasadama oni ih, oni spinuju i oni ih, oni ovaj oni formiraju oni oni formiraju mišljenja niti sam i birala stav, niti znam koji je stav, niti me interesuje. Eto, to je, to je sve što imam da kažem u svoju odbrani e, vrlo je zanimljivo, i dakle, neđe gura prema istom zaključku, kad se čovjek samo malo prisjeti, a nema se čega prisjetiti, jer praktično nije bilo nekakvih reakcija na dešavanja posljednjih mjesec, dva u, u javnom servisu, a ima se nečega prisjetiti, recimo, jer je bilo nekakvih mrtvih, mlakih, nemuštih reakcija na uh, one ne Sojlu Kedrita Nabazovića od prošlog ljeta do, do dan danas. Uh -huh. I prema gradskoj televiziji, i prema anteni, i prema tebi, i prema meni, prema Drašku Đuranoviću, Miju Popoviću, uh -huh. dakle prema cijeloj lepezi medija, medijskih posljednika i nezavisnih intelektualaca koji su imali manjak oduševljenja za njegovu politiku, čak su ga i kritikovali. I sve to prolazilo, sad kad to porediš sa onim kako se osupnuto reagovalo na prijeki pogled na neke druge, ne možda, ne možda ne primijetiš. Ja moram da ti kažem da sam ja... I od ja, tebe tražim da izvučeš zaključku. Da, zatičku. ja, ja moram da ti kažem da sam ja ovo, nažalost, već jednom prošla. Prošla sam 2012. godine kada je Srpska napredna stranka, dakle ti presučeni radikali kad su došli na vlast, prvo Tomislav Nikolić kao predsjednik, a onda kasnije Aleksandar Vučić kao PPV, a onda i kao, kao premijer. I sjećam se da smo mi tada kao novinari vremena ili ili Newsfica i i danas i još nekih medija u u u peščanika i o, ostalih mi smo stvarno se toliko u početku čudili nismo mogli da vjerujemo da recimo američki ambasador a, ide u tabloide za koje mislim neću da trošim riječi uopšte šta su ti tabloidi koje koje kontroliše a, a, predsjednik Vučić i njegov kabinet da idu u, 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 zvanične i prijateljske posjete, posjećuju te redakcije, daju im intervjue i izjave, a da recimo da, da, da smo imali problem u vremenu da, da recimo za vreme ili za nju svijek niko od njih nije htio da da Da, da nije htio da da intervju. Onda smo kao neki kalimero ostalo govorili to je nepravda, to je ovako. I mislim da smo se u jednom momentu stvarno bili osvijestili, trgnuli, ok, neće da daju intervjuje, izabrali su stranu, vrlo dobro znaju ko smo mi, ko su Kosovi, šta da radimo. Tako da je da je meni od od augusta 2020. godine ovdje u Crnoj Gori bilo jasno šta tačno sam vidjela ponavljanje istog scenarija, ta sam znala šta će se dogoditi i i zaista mi to nije bilo nikakvo iznenađenje, samo mi je nekako bilo ne znam kako da kažem, stvarno bilo tužno i žao mi je bilo što, što, što će crnogorsko društvo. Jer mi smo i, i ljudi koje, koje ja sa kojima se družim, koji su i, i tvoji i moji prijatelji u, u Beogradu, mi smo gledali stvarno tada na Crnu Goru ko neku, ko, ko, ko neku, a, ko neku oazu. To, mi ovdje smo dolazili kao, u, ne znam, to bilo je potpuno drugačiji ambijent, sve je bilo drugačije. I sve nam je, dobro, možda zato što smo kraće boravili ovdje, ali sve nam je izgledalo. I, i onda kad je u avgustu mjesecu, od avgusta mjeseca, kad je to, kad, kad se ti čovječe, Bože, imao zdravka krivokapića, mislim, za predsjednika vlade sa kojim oni razgovaraju najnormalnije. Što da je najnormalnije? neki oduševljeni. Od, oduševljeni. Kad si imao cijelu galeriju tih likova koji koje, koje pristojan svijet na ulici, ne, ne, mislim, ne znam kako, ne, ne bježi na, na drugu stranu da, da ne vidi, da, da, da se slučajno pozdraviš s njima, da im kažeš, to, govorim o cijeloj toj galeriji iz prvog reda, iz, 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 iz pozadine. Mislim, ja, šta, šta, Šta smo očekivali? Što je problem da imaš premijera ravno zemljaša? Zašto? Šta? <laughs> ali ima tu, ima tu još, još nešto... Šta još je tu u to... odnosu na 30 godina vlasti ali, DPS? Ali gledaj, Tamara, dakle, ti si bila sad u Novom Sadu i uh, po ome koliko ja mogu da isprati medijsku scenu Srbije, tamo je knjiga spala na, na autonomiju. jeste Dakle, I Peščanik. Da. Dakle, na, na, na to je Spala knjiga zahvaljujući između ustalog i ovoj mudroj politici da su ambasadori I nije naši, samo na to, sa zap da. ali između ostalog. Ali ne, nije samo na to. Znaš na šta je još uh, knjiga spala? Na 38% ta, uh, podrške građana Srbije uh, uh, evropskoj da, uniji. Da, da, dakle to nikada nije bilo. Nikada to nije bilo. Ali uh, zašto to ljudi? Zašto ljudi tako reaguju? Ljudi reaguju uh, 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 u, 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 mislim ljudi su očajni isto kao i mi što smo očajni. Dakle to su ljudi neki ne znam je li većina ne, ne nemam nemam nekakve parametre, ali većina ljudi sa kojima se ja družim su zapadno orijentisani. Bore se od 30 godina za za ulazak Srbije u Europsku uniju i više nemaju snage. Više nemaju snage e, pogotovo zbog toga što Zapad vodi takvu politiku koja favorizuje čovjeka koji rastura i Srbiju, srpsko društvo, pa Žarković, moj urednik, Dragoljub Žarković, pokojni moj, moj urednik, sjećam se toga, u vremenu rekao je tada, posle ovoga neće ostati kamen na kamenu. Kame na kamenu, i tako je bilo. Žarković je inače imao sposobnost da u četiri rečenice on je njegovi čuveni uvodi. Cinični, jes. Da, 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 da kaže više nego neko na, na, na četiri strane. I sjećam I se na jednom, te i na jednom redakcijskom sastanku nam je rekao, zapamtite, posle ovoga kamen na kamenu neće ostati. Iako je on, ako se sjeća šta u, u tom periodu uh, flertovao sa takozvanom drugom Srbijom, pokušavao i tako dalje. Jedini čovjek za koga ja znam, jedan, jedan možda naj meni naj, lično najdraži imao si sa, i ti sa njim intervju najdraži čovjek čovjek kojeg se najviše cijenila ko sam možda upoznala u Beogradu, uh, jugoslovenski beogradski advokat Srđa Popović jedini nije htio apsolutno ne jedini, ali jedan od rijetkih koji u tom periodu nije, nije htio ne, ne samo nikakav kontakt nego koji je uh, imao apsolutno uvijek tu vrstu distance prema prema tom licemjeru i prema toj, uh, tom pokušaju da se predstaviš kao nekakav, nekakva promjena koja će voditi Srbiju uh, ka Evropskoj Uniji. Znao je s kim ima posla, znao je da Vuk vlaku mijenja od Ali, Dakle, znam o čemu pričaš, iako ti mnogo bolje poznaš i medijsku i političku i društvenu scenu u Srbiji, ali ne mogu da se često ne zapitam uh -huh. i sad... Uh -huh. Tebe da pitan, kako je moguće, rekao se malo prije, dakle, knjiga je spala na autonomiju Jeste. i peščani. Kako je moguće da jedno društvo, jedan narod, publika, koja je imala priliku da čita Bogdana Tirnevića, da gleda emisiju, ne znam, Dragana Babića, mm -hmm. kako spane na Jovanu Jeremići i, i Dragana Jovučićevića. Kako se kako se ukus, miris, estetika, vrijednosti srozaju s tih gromada, s tih visina na ovu Aj, to sam pitala u jednom intervju i Srđe Popovića kad smo pričali o, kad smo razgovarali o, o osmoj sjednici. Dakle, rekao mi je da su ljudi tada to je 87. godina septembra 87. godine. Kaže ljudi su išli tada ulicom pristojni, normalni ljudi. Normalni ljudi sa kojima se godinama družio išao po klubu književnika, maderi, kafanama i tako dalje. Koji su išli ulicama i i i uh, to je takvo ludilo i hvalosje bio Slobodanu Miloševiću da je to, to to taj trans i histerija da to to nije normalno. Dakle ako ti uh, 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 decenijama jedan uh, je, uh, građan jedne zemlje ubijaš uh, sa sa suludostima uh, da da gdje je jedno veliko novinarstvo veliko beogradsko novinarstvo sa sa uh, sa bardovima novinarskim koji su bili koji su bili na nivou evropskih zapadnih novinara ni ništa manje uh, dobri svedeš uh, bombarduješ dakle to društvo uh, sa polu svijetom pričama o uh, uh, treće, treće oko, fantazije, uh, srpski svetovi, uh, uh, razne stvari. Šta možeš drugo da dobiješ? Generacije. Generacije. Ko danas pamti Bogdana Tirnovića? Ko pamti da je postojao Bogdan Tirnović? Uh, kako je moguće da Ljiljana Smajlović, notorna Ljiljana Smajlović, na sebe kao predsjednica također jednog jezivog udruženja novinara u Srbiji a, a, kao predsjednica tada preuzme a, a, i, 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 i nagradu nazove novinarsku nagradu imenom Bogdana Tiranića i šta se mi onda Milomir Marić je nekad Milomir Marić je bio moj prvi uradnik u Beogradu on je napisao jedno kapitalno dijelo a, a, koje se zove Deca komunizma bio je veliki novinar Boro mi je pričao ka, ka, kako je počeo i šta je pisao to, to što je on napisao u Deci komunizma, to je krve i našta se na što se doveo sebe, Strašno. na što je sebe doveo Milomir Marić. Strašno. Ja uvijek zbog tog mladog Marića promociju džetce komunizma smo mi organizovali. Znam, Ovo to si, da, tačno, tačno, to si I mi rekao. I od tada imam neku relaciju sa njim ljudsku koja mi je stalno kočnica da, da, da mu do kraja zalupim vrata ispred nosa. Jer, jer znam da, da u njemu postoji i nešto drugo se pretvorio stvarno. Znaš šta mi je napisao? On mi je monstru, poklonio... Da, on je meni poklonio tu knjigu kad sam po, po, počinjala, kad sam počela kod njega da radim. Napisao mi je <laughs> Tamari u kojoj sam prepoznao sebe iz mlađih dana. <laughs> sreća što neće nikad u Tamari vidjeti sebe iz starijih Neć, dana. Neće, nadam Ali, se. Tamara, to što se desilo u Beogradu, to što je knjiga spala na, na dva portala koji ja ne znam da li imaju 0,1% onih koji ih čitaju prate. Je li to sudbina Crne Gore imajući u vidu da i zbog toga sam dao naslov Crna Gora i medijska kolonija? Dakle, Nije. to je bila poenta. Nije, ja mislim da nije. Ja mislim da nije zato što Na čemu baziraš na... optimizam? baziram optimizam na našim medijima. Ja mislim da ako ima jedna dobra stvar koja se desila od avgusta 2020. godine, to je što su mediji u Crnoj Gori, kao što su Antena M, Pobjeda, CDM, Analitika, dakle gradska televizija je nastala to mislim da su ti mediji a, pokazali moć i da su pokazali da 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 da, da taj kolonialni odnos kakav je bio a, kakav nam je bio namijenjen da da to nismo prihvatili o serijali tekstova koje je objavila pobjeda o, su recimo tekstovi koji koje ko ko, ko koji se objavljuju u zapadnoj štampi. Serija, serija tekstova koje je objavila antene, istorijskih analiza i posjećanja, to je kapitalno važno. Dakle, mislim da su da je da je paradoksalno paradoksalno da je period od 20. godine do danas ajde da parafraziram tu čuvenu rečenicu Žike Pavlovića periklovo doba crnogorskog slobodnog i nezavisnog novinarstva zato što ja meni se čini da je da je prethodna vlast imala taj i i, i te kako zaslužna za Također taj nekakav uh, nekakav inferiorni odnos prema uh, prema Beogradu. Ja sam rekla da je nekad kako je bilo veliko beogradsko novinarstvo. Ali toga nema. Toga odavno nema. I uh, ali oni su ovdje uh, dovodili ljude koji su uh, i, i objašnjavali nam da su ljudi koji su u, u ozbiljnim redakcijama mogli biti najviše šef deska da su to genijalni novinari, urednici, kreatori davali im prostor i još im daju prostor. Dakle, da se razumijemo, šef deska je ozbiljna, ozbiljna pozicija kao što znaš u svakoj redakciji, ali šef deska je samo poštar između glavnog urednika koji kreira i novinara. Dakle, a, a ti da daš takvima, da a, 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 emisije, programe i i dobiješ nula. A, to je a, ja sam srećna zbog toga što upravo re, re, ovi ovi mediji, redakcije i ovi novinari nisu pristali i što su pokazali da su superiorni i i što im se što im je kažem paradoksalno ova ovakva situacija otvorila prostor da pokažu koliko je novinarstvo jako. To je inače to što se dešavalo nakon a... 30. augusta je pokazalo svakome ko, ko želi da misli svojom glavom, mada je to moralo biti jasno takvima uh, i ranije, koliko je zapravo spinovanje priča da ovi novinari, mediji, urednici koje si pomenula prate političke subjekte. Zapravo je od početka praktično bilo obrnuto. Mijene Tako je, ključnih dakle. stvari u nekim i najjačoj političkoj partiji DPS-u, čak prije svega tamo, uh -huh. je, je bilo upravo tragom onih vrijednosti za koje smo se mi zalagali od osnijevanja uh, osnivanja, od početka 90-ih i tako dalje. I sreće baš da je bilo tako. Jeste, ali... Uh, mislim, kako, kako, to, kako to nama može da zvuči? Mene stvarno ne povređuje. Uopšte me ne, ne kažem ti, ja to jednostavno ne interesuje. Me. Ali ali kako može neko kako, kako može da tebi danas zvuči da te neko nazove ekstremistom ili staljinistom ili nekim novinarom koji je koji je koji liči na Miloševićeve novinare jako si cijelu svo, svoj profesionalni život i cijelu svoju karijeru a, posvetio u stvari borbu borbi za za nekakve uh, medijske i i i svake druge slobode ljudska prava i ostale stvari ni i onda se... te neko sa zapada uh, sa od iz tih zapadnih ambasada sad pa čekaj šta nas, mislim šta nas to interesuje neka kvalifikuje neka etiketiraju šta god hoće taj taj fenomen botova je prosto postao nezavobilazan kao čovjek koji nije na društvenim mrežama, uh -huh. za razliku tebe, ja valjda, i, i nemam neku, kako bih rekao, ne, ne, nemam najpunoću doživljaja, kako imaju oni koji jesu. Ali me zanima kad, kad ti neko pomene bota. Šta ti je prva asocijacija? Kod mene, recimo, ali vjeruj mi, dakle, zakonomjerno, svaki put, kad neko kaže bot, u dijeliću sekunde se u mojoj glavi pojavi crv. Dakle, meni mm. je prva asocijacija na pomen bota crv u tebe? Meni je prva asocijacija na pomen bota a, jedan genijalni, genijalni tekst Borisa Dežulovića koji inače a, a, bio prije dvije godine ili tri godine dobitnik iste ove nagrade koju sam ja dobila i stvarno mi je divno da budem u tom društvu i, i, i sa bur, a, burs, Draganom Bursaćem i, i Andrejem Nikolidisom koji su dobili, kažem, ovu nagradu. Njegov genijalni tekst iz Zagrebačkog globusa gdje je on a, Uh, nije birao riječi kao što i ne bira riječi i ne treba da bira riječi pošto što, što, što je uh, Thomas Mann govorio sa takvim vrstom sa takvom vrstom ljudi se razgovara upravo na, ne, da, na takav je. način i oni samo taj jezik razumiju gdje je on opisao te ljude tog jadnika malog jadnog koji, koji uh, iz, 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 neke, neke svo, svoje, svoje mišije rupe A, a a sakriven iza nekog nika iza a, a, piše i i priča i i a, ogovara i blati i sramoti pokušava da sramoti ljude koji svojim imenom i prezimenom to je to je mislim nekako gadluk ne mislim nedostojno ne znam i to sve računajući Ja to se, nekad ne čitam račune, a računale šta radiće to uglavnom se to to je dio borbe za povratak vrijednosti Petrovićevske tradicije herojske je, tako, crne tako. gore pa i botova, pa i, ti botovi to ta, na jeste živimo, i ta, taj napad jedno se stvarno sjećam se uh, lijepo si govorio opisivao si odnos uh, uh, odnos tih te, te bi i moralne, intelektualne i i i svakakve druge a, koji pišu te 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 gadluke po po i po društvenim mrežama i i po tim obskurnim portalima a, gdje si rekao ti napadi na žene to nije to to se ne pamti u Crnoj Gori. To to se dešavalo je... u Crnoj Gori nije. Da. Ovo je novo. Ovo je novo čitanje tradicionalnih vrijednosti u Crnoj Gori. Moram još nešto da te pitam, ili moguće da je 11.49, neće nam biti prvi put da malo probijemo šemu, ako Alen nema ništa protiv, a nema. Ovo, ipak sam ja vlasnik 71% ove kuće. Molim mi. A, Demokratski. Vidio sam da je prosvijećeni apsolutizam možda prava stvar za celo Tako Elen, <laughs> a, Da, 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 samo smo dotakli, o, a ovaj, činim mi se da služuju malo više pažnje. Bilo su dva proteste ispred delegacije uh -huh, Europske komisije. Jest. Još uvijek da je meni poznato muk. Ne ste nego uh -huh, muk, uh -huh, muk, uh -huh, u smislu čutanj. Uh -huh. ovaj. To tebi normalno. Da, da, da postoji način izgleda da, da ih isprovociraš, da ne kažem da ih zastidiš. Meni jeste. Normalno mi je. I, vidjela sam u tvoju izjavu a uh, pominjao si neko ime neke osobe ja na, koja na, na, na mislim da je Nadežda Dranićani Mhm uh -huh. ili nade, Nadežda Dranićani žena 5 godina je tamo savjetnik za medije Ja sam morao da mm. na, na Googleu tražim da da vidim mm. kako izgleda jest, normalno mi je Alti normalno Jer, da... Ja ja dakle normalno mi zato što ne očekujem ništa ne očekujem ništa dobro Ne očekujem od njih ništa dobro. Oni su zauzeli stranu. I oni imaju svoje favorite i ja prosto ja nemam tu ništa da dodam uh, osim one čuvene uh, onog čuvenog da je krpa našla zakrpu. Ne znam, pravo da ti kažem. Krpa je, to je... Krpa je našla zakrpu, ali... Izabrali su njihov pro da. problem. Da. Ali stvarno je Mogu malo... Mogu da konstatujem ništa drugo. I da izjavimo sve učišće Tako je. I nama i njima. <laughs> čudo je, čudo je ipak, ovaj, i, i jedino što nama preostaje da stalno podsjećamo na to i da im nabijamo na nos koliko su suštinski a, zapadni centri moći nezainteresovani za zapadne vrijednosti u Crnoj Gori o kojima nam pričaju od ujutru do uveče. I jedan od primjera i mene samo mene to kažem ti uopšte da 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 postoji da postoji neko ko uh, da postoji kana ne pominjala sam pa pa da se borim i da da se potrudim i da da kažem čekaj ne, ne dakle ne interesuje me opet i kažem mene recimo više pogađa to što uh, postoje mediji u Srbiji dakle u u u u Beogradu u, u gradu u kojem sam ja praktično formirana i kao novinarka i se ostalo koji su moji prijatelji i kolege Prije svega, ajde, da kažem, kolege, ne prijatelji, jer prijatelji nisu napravili takve greške, ali neke moje kolege koje su protiv Vučića u, u, u Srbiji i, i to iz petnih žila, ne ono kao iz nez... Nego, nego, nego pišu, h, h, pokazuju hrabrost i novinarsko... Iz... A u Crnoj Gori im ništa nije jasno, podržavaju one... Uh, koji su uh, Njego uh, Vučićevi pioni i i lutke na koncu. Meni je N1 i Kešić recimo prva pomisao. Na ovo što se ti sad mm. što se ti sad rekli. jedno zaista veliko razočarenje kad uh, vidiš kod tih ljudi bojim se čak odsustva želje da razumiju šta se u Crnoj Gori dešava, da se raspitaju kod prijatelja ili kod kolega, ovaj onda pff, Grdan, grdan Grdan znak. znak. A, ima još jedan moment. Javni servis je uvijek važan. Kad za ovo što je sad javni servis u zvaničnom izvještaju Evropske komisije dobijete ocjenu da je to mnogo izbalansiranije nego što je bilo prije i tako dalje. Kad ovo tužno poseljačenje i, i, i srozavanje i profesionalnih i estetskih svakih drugih standarda dobije podršku iz Brisela. Vidim se da je to, Tamara, onda prečica za ovo što se dešavalo u Srbiji. Kad ljudima koji nijesu zrelo javno mnjenje, za ovo kažete da je dobro, oni će reći pa da to tako treba. Pa, Danas si... je pisao i... Pesterović da. o tome da, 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 da sprdanje sa sagovornicima, ćosanje sa, sa ljudima ponekad i očigledno problematičnog mentalnog zdravlja, kad to postane standard, prihvatljivo, super, na javnom servisu, A onda je to pa groza i katastrofa što bi rekli njemački ambasadori pa ti se sjećaš kako kakve su ocjene dolazile u vrijeme dok smo mi radili na na javnom servisu I kakva je to optika bila uh, od strane uh, Brisela i Evrope mrkli mrak, mrkli mrak. Nije, moglo gore od ne, toga. Nije, nije moglo gore od toga a ali ovo je sad izgleda divno ne znam hiljadu cvjetova cvjeta tako da ja tu ne bih ništa mijenjala ne znam šta bih ti rekao. Onda smo uspjeli da, da u planiranom vremenu obradimo uh, sve teme. Nadam se da ćeš i dalje zadržati taj kul stavi da te... Uh, pa mi radimo svoj tipa Timonijova neće ne, dalje zadržati. Mi radimo svoj posao, oni rade svoj posao. Ne znam. Sve okej. Okay. Ja ne mislim zašto bi se oko toga uzbuđivala. Uh, uzbuđujete li se u gradskoj televiziji zbog činjenice da će p, u nekom narednom periodu mjesec, dva, tri, više uh, vlast preuzeti strukture koje kako bih rekao gaje ovaj sistem vrijednosti koji baš uh, se ne uklapa u tvoju, vaš? I tu smo svemu naredni tako da ako treba i u gradskoj da osvježi, osvježit će dobrodošli su. Ok, kad, kad stvari osvježe na, na način kako je kod nas osvježavalo, onda čovjek ne treba da se čudi kad vidi ovo što sam jutro osvidio, tamo neđe pri u studiju, da trećina građana Crne Gore misli da, da su ljudi umirali zbog vakcine protiv COVID. Koje... Uh -huh. Da, da, to znam, da. To je lagano povratak u, u srednji vijek. Ali tako su, Darko, tako su glasali građani Crne Gore. Tako, I su tako glasali. I su to htjeli. Je su htjeli 90. godina Antu Markovića. Je htjeli sa hiljadu maraka platu, sa, sa platom od hiljadu maraka, veliku Srbiju i, i Dušanovo carstvo. Je su došli na tri marke Jeli, jeli su dobili hiperinflaciju gdje sam ja kupovala NIN i, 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 i politiku za 100 milijardi, i ne, ne znam, sjećaš se tih novčanica? Ko bi ih uh, Jesu li dobili, jesu li dobili uh, sve države, to, to, to ljudi uopšte neće da, da razumiju, sve države bivše Jugoslavije, oni su otišli u ratove, Srbija je otišla u ratove Zato što je teza bila Da su sve zemlje bivše, Odnosno republike bivše Jugoslavije Dijeljive Ispalo je da je samo Srbija dijeljiva I da je samo ona izgubila dio svoje teritorije To da, da citiram Zorane Đinđića To mora doći jednom na naplatu Znam Tamara No mi žao milove da ništa nije naučio I da ponovo na svojim glupostima Mora da Najgore i najteže lekcije Da uči ako će ih, ako će ih naučiti, nisam više siguran. Kako god <laughs> Poštovani sad slušalci, kasnije čitalci, na kraju gledalci, moja gošća je bila Tamara Nikčić. Ovo ću reći za one koji ne znaju dovoljno novinarstva da to primijete. U posljednjih 15 godina, ako ne i više, i duže, ubjedljivo na prostoru bivše Jugoslavije najbolji intervjuista što se intervjua u printanih medijima tiče ni na pamet mi ne pada da kažem da si lošo u elektronskih medijima odlična si tu, ali u onom što je rekla štampi to je apsolutni vrh na prostoru bivše Jugoslavije i ja ovo ne kažem sad zato što je Tamara moja gošća pa tu prosipam neku kurtoaziju naprotiv kad bih znao da sam ja bolji toj formi od nje ne bi mi ovo prešlo preko usta nikad. Ali znam da nije. Hvala ti, znam da, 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 da jeste apsolutno ovako i zato onda nemam nikakav problem Imala sam od koga da, naučim. Da Definitivno. hvala Definitivno. ti, baš ti hvala. Eto tako, hvala vam na pažnji, prijatan dan vam želim, ne mijajte frekvencije, čitajte naš portal, to je najbolje za vaše mentalno zdravlje i savršenu informisanost. Slava Ukrajini, da je vječna Crna Gora. Drugačija.